Ovom prilikom upućen je poziv za buduće stanare biznis centra Cetinje i program podrške koja će im biti dostupna u okviru projekta Razvoj zelenih biznisa u Crnoj Gori, koji finansira Globalni fond za životnu sredinu, a sprovodi UNDP u saradnji sa partnerima na nacionalnom i lokalnom nivou. Gradonačelnik prijestolnice Cetinje Aleksandar Kašćelan kazao je da je visoko na listi prioriteta očuvanje životne sredine i razvoj zelenih biznisa, naglašavajući da je to jedini dugoročni, kako je rekao, isplativ pristup očuvanju i unapređenju resursa kojima raspolažemo. Zahvaljujući potencijalima biznis centra, koji bi uskoro treba da dobije prve stanare, čine se odlučni koraci ka ispoljenoj težnji da zapošljavamo i zadržavamo mlade na Cetinju kroz podršku samozapošljavanju i novim inovativnim biznisima. Očekujemo, kako je to i predviđeno projektom, da će se kapaciteti biznis centra koristiti kao platforma za obuke preduzetnika, pojedinačne mentorske i savjetodavne usluge, uključujući podršku za dobijanje potrebnih poslovnih dozvola i licenciranje postojećih i potencijalnih zelenih preduzeća. Predstavnica UNDP-a u Crnoj Gori Danijela Gašparikova kazala je da UNDP sa prijestolnicom dijeli zajednički cilj, unaprijeđenje poslovnog ambijenta i povećanje zaposlenosti na Cetinju, a da pritom, kako je istakla, zaštite životnu sredinu. Kako bi se oslobodio ovaj potencijal, kroz naš projekat Razvoj zelenih biznisa pružit će se podrška nizu budućih stanara biznis centra i obezbijediti program mentorske podrške za predstavnike kompanije i preduzeća koji će ovdje naći svoje mjesto. Naša podrška će podrazumijevati ekspertsku pomoć koja će usmjeravati predstavnike preduzeća koja su profitabilna da smanje svoj karbonski otisak, da smanje svoje emisije i ublaže sve one efekte klimatskih promjena svojim radom. Naša podrška podrazumijevaće, pored ove vrste podrške, i podršku nešto tradicionalnijim oblicima poslovanja, onima koji se odnose na poresku politiku, na tradicionalne operacije, na one koji se tiču samog računovodstva, na sve one korake i probleme sa kojima se susreću mikro, mala i srednja preduzeća kada počinju sa svojim radom. UNDP je nedavno organizovao međunarodnu konferenciju pod nazivom Zeleni dani, koja je predstavljala polaznu tačku za ostvarivanje vizije Crne Gore u pogledu zelene ekonomije i održivosti.